nastavnik jednog agu matematike, prozvao da odgovara matematiku. I sad nastavnik napisao, znači to veliki krug od 360 stepeni i kaže, Ago, koliko ovaj krug ima stepeni? Sad Ago gleda onako, ne zna odgovor, a njemu šapću, kaže 360, 360. Ago kaže 360 stepeni. Dobro, kaže Ago, šapnuli su ti, u redu, kaže, to ti ne mogu priznati. I on sad, pored tog kruga, nacrta jedan duplo manji krug. I sad kaže Ago, hajde sad reci koliko ima, kaže, ovaj krug stepeni. A Ago gleda, pa kao možda 150.